Šef Wagnera Evgenij Prigožin prihvatio je predlog beloruskog predsjednika Aleksandra Lukašenka da zaustavi kretanje svog konvoja i da preduzme korake ka deeskalaciji, saopštila je pres služba beloruskog predsjednika. Kako se navodi, Lukašenko je razgovarao sa Prigožinom nakon što se o tome dogovorio sa ruskim liderom Vladimirom Putinom. Također iz kancelarije beloruskog predsjednika kažu da su se pregovori Lukašenka i Prigožina odvijali tokom celog dana. Administracija Lukašenka tvrdi da postoji nacrt prihvatljivog dogovora koji bi mogao da rezultuje rešenjem situacije sa Wagnerom koji bi pružili bezbednost borcima te vojne grupacije. Prigožin i Lukašenko su se saglasili da je nedopustivo da se pokreće krvavi rat u Rusiji. Shvatajući svu odgovornost za to što se na jednoj od strana može proliti ruska krv, raspoređujemo naše kolone i krećemo u suprotnom smeru, prema terenskim logorima prema planu, rekao je Prigožin.